U direktnom sudaru dva autobusa jutros na Obrenovačkom putu kod Umke poginulo je 2 ljudi, a 56 osoba je povređeno. Među povređenima 10 osoba ima teške povrede, dok je 14 zadobilo lakše povrede. Ekipe hitne pomoći odmah su izašle na lice mesta. Teška saobraćajna nesreća dogodila se jutros u Umki, na Obrenovačkom putu, oko 6 časova i 20 minuta, kada su se direktno sudarila 2 autobusa. U nesreći su poginule 2 osobe, dok je 56 ljudi povređeno. Na mestu nesreće život su izgubili muškarac za kog se pretpostavlja da je vozač star 30 godina i žena stara 40 godina. Među povređenima 10 osoba ima teške traume, dok je 14 zadobilo lakše povrede. Do sudara je došlo između autobusa međugradske linije Lasta i vozila Šević Tours. Na lice mesta odmah je izašlo 7 ekipa hitne pomoći kako bi zbrinule povređene. Podsjetimo, sudar se dogodio na potezu od Umke ka Ostružnici, a istražne ekipe trenutno rade na utvrđivanju uzroka ove teške nesreće. Situacija na mestu nesreće izazvala je šok i tugu među lokalnim stanovništvom.